U radu kolegijuma direktora javnih preduzeća u našem gradu učestvovali su Milena Turk, predsjednica opštine, njen zamenik Dejan Rakovac, pomoćnici predsjednice Radomir Milunović i Vladimir Dačić, predsjednik Skupštine opštine Trstenik Mario Spasić, Gerasim Atanasković, član opštinskog veća i Časlav Popović, načelnik opštinske uprave. Prema već ustaljenoj praksi napravljen je presjek do sadašnjih i razgovaralo se o predstojećim aktivnostima naših javnih preduzeća. Grejna sezona u našem gradu protiče bez ikakvih problema, ističe direktor javno-komunalnog preduzeća Energetika Miroli Berić i naglašava da povećanja cene usluga daljinskog grejanja neće biti. Grejna sezona protiče, što se nas tiče, tehnički za sada, kažem, sve u redu, da ne ureknemo. Očekujemo i da ne bude nikakvih problema do kraja sezone, mada nikad se ne zna. Mislim da je uloga zadovoljavajuća, to najbolje znaju građani koji to i pokazuju preko reklamacije, da nikad nismo imali manje reklamacije s obzirom na kvalitet grejanja. Uglavnom smo imali neke sitne intervencije po sekundaru koji su u vlasništvu građani stambenih zajednica, tako da sa te strane možemo biti zadovoljni dosadašnjim tokom grejne sezone. Što se tiče redovnih izmirenja svojih obaveza, da li su građani dalje? Pa građani su ažurni, malo zadnje 2-3 meseca su primetili smo malo jednu, da ne kažem, manjak u regulisanju obaveza od strane građana, zato ih pozivam da i molim ih da izmiruju svoje obaveze na vreme, čak i zaostale obaveze, da bi time mi mogli da redovno izmirujemo obaveze prema snabdevaču gasa i da izmirujemo obaveze prema utrošenoj električnoj energiji, jer znati sami da je poskupeo gas od novembra meseca 10%, da je električna energija od januara poskupila 8%, za nas oko 30%, jer nismo fizička lica, a mi nećemo korekovati cenu grejanja, tako da molim građane da i one koji su zaboravili da plate račune za prethodni i ove mesece i u buduće da izmiruju na vreme i da regulišu svoje obaveze, da ne bi posle morali da idemo dalje, da izbegnemo troškove suda, izvršitelje i kako već tih dodatnih troškova koje su, nisu u prilog ni njima, ni korisnicima, ni nama. U zimskom periodu javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan radi na redovnom održavanju grada i javnih površina, kaže direktor Milan Stojić. Što se tiče javnog komunalno stambenog preduzeća Komstan, znači u ovom periodu radi se na redovnim aktivnostima, na čišćenju javnih površina i ulica na teritoriji opštine grada. Pored toga imamo akciju prikupljanja kabastog otpada. Radnici, da kažem, zelena rade na redovnom održavanju, to jest na rezanju suvog granja i drveća. Pored toga, što se tiče vodovoda i kanalizacije, radimo na čišćenju slivnika, jer smo imali, da kažem, usled pojačanog vetra za vikend, došlo je do zapušenja slivnika, tako da danas i sutra radimo na tom nekom redovnom čišćenju slivnika. Što se tiče investicija, što se tiče booster stanice u Lopašu, ona je završena. Očekujemo da se odradi samo automatizacija koja će biti povezana sa rezervarom u Počekovini i možda ćemo da pustimo, znači ovih dana očekujemo puštanje zdrave pijaće vode. Što se tiče nekih drugih investicija, završena je raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju krova na kapeli na Starom groblju. Potpisan je ugovor i čekamo sa izvođačem radova po nekom polepšanju vremena da krene sa realizacijom istoga. Što se tiče vodosnabdevanja na gradskom području, kako ono funkcioniše? Što se tiče vodosnabdevanja, kažem, u ovom periodu ono je, kažem, redovno. Imamo, kažem, nekih sitnih intervencija na pucanju vodovodne mreže, kao što smo imali, primjer, juče u Osavnici i Prnjavoru, ali to su te sve neke redovne, kažem, aktivnosti. Do 15. marta u našoj opštini na snazi je režim zimskog održavanja puteva, naglašava direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Dušan Erić i dodaje da se nakon toga očekuje nastavak građevinske sezone kroz koju će veći broj putnih pravaca biti rekonstruisan. Što se tiče javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Trstenik, trenutna situacija je takva da od 15. novembra do 15. marta je na snazi zimsko održavanje puteva. Trenutno nemamo nekih većih padavina, nismo imali nekih većih ni intervencija, možda par dana samo do sada je bilo potrebe za posipanje sa solju i sa rizlom. Trenutno pratimo vremensku situaciju, za sada u narednom periodu neće biti nekih značajnijih padavina. Nakon toga, nakon 15. marta, krećemo sa sezonom
revitalizacije i održavanje naših javnih puteva sa asfaltiranjem, sa krpljenjem udarnih rupa, tako da molim građane da se malo strpe, jeste da ovi vremenski uslovi nisu, što kaže, odgovarajući, ali moramo da poštujemo plan i program koje nam je propisala opština. Što se tiče samog planiranja, javno preduzeće trenutno radi na nekih 34-35 projekata, a takođe imamo negde oko 30 već postojećih koji radimo nadzor. Ono što bih napomenuo što je aktuelno, trenutno se rade radovi na sanaciji toaleta u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji. S druge strane, radimo energetsku sanaciju škole u Milutovcu i naravno u planu su nam još određena područna odeljenja raznih škola da ove godine sredimo. Sportski centar se polako priprema za jako značajne kapitalne projekte koji su planirani za realizaciju u 2024. godini, pre svih uređenje platoa ispred hale sportova, kao i izgradnja terena sa veštačkom travom za veliki fudbal. Što se tiče sportskog centra Trstenik, u prethodnom periodu imali smo dosta aktivnosti. Što se tiče samog sređivanja hale sportova, uvek smo radili na samom zadnjem delu hale sportova i završili smo deo koji će služiti tehničkoj službi sportskog centra Trstenik i završili smo desni deo hale sportova iznad slačionica i najdužeg hola koji vodi prema maloj sali i velikoj sali hale sportova. Završili smo spuštanje plafona, postavljanje nove LED rasvete, tako da uredili smo taj sam prostor. Što se tiče same spravalnice, spravalnica se uskoro završava i svaki klub dobit će svoj adekvatan prostor za opremanje svoje opreme, rekvizita, lopti, tako da dobit ćemo i u tom delu hale sportova novi izgled same spravalnice. Što se tiče drugih aktivnosti, uveliko radimo na promociji sportskog turizma. Sada ćemo uskoro, zajedno sa turističkom organizacijom Trstenik, nastupiti na sajmu turizma u Beogradu, koji će se održi krajem februara. Potpisat ćemo zajedno sa Domom učenika i turističkom organizacijom Trstenik dosta ugovora sa klubovima iz Beograda i radit ćemo na popunjavanju svih termina u toku letnje sezone što se tiče same hale sportova i tako ćemo iz godinu u godinu razvijati naš sportski turizam. Koji su najznačajniji projekti koji su predviđeni za realizaciju u ovoj kalendarskoj godini? Što se tiče samih projekata sportskog centra Trstenik, zajedno sa opštinom Trstenik konkurisali smo za projekat plato ispred hale u Ministarstvu privrede i ovih dana očekujemo rezultat tih tog konkursa i nadamo se da će taj projekat realizovati zajedno sa opštinom i Ministarstvom privrede u ove godini i da će hala sportova dobiti novi izgled. Što se tiče drugih projekata, zajedno sa opštinom Trstenik počet ćemo najvjerojatnije projekat izgradnje terena sa veštačkom travom za veliki fudbal. Radit ćemo ga iz tri faze i nadamo se da će zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije, Ministarstvom sporta i naravno sa opštinom i taj projekat realizovati u narednom periodu. Spremamo projekat za odbojkaški teren na otvorenom terenu sportskog centra i nadamo se da će i taj projekat realizovati, da naši odbojkaški klubovi mogu i u toku letnje sezone trenirati na otvorenom terenu. Prvi sastanak sa direktorima javnih preduzeća u ovoj godini završen je konstatacijom rukovodstva lokalne samouprave da se planirani poslovi na početku 2024. godine realizuju planiranom dinamikom koje svako od preduzeća ima u svojoj nadležnosti.